U narednim minutima predstavljamo Tekvondo klub Akademaca. Sa nama su ovog jutra Zoran Nedić, trener. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro, hvala na pozivu. A sa nama i Sara Arifović, takmičarka i pomoćnica trenera, je li tako? Dobro jutro i vama. Evo, možda prije svega, Zorane, da kažete, možda naši sugrađani ne znaju, baš možda nisu svi upućeni, šta je Tekvondo zapravo? Tekvondo je borilačka vještina koja je, sama reč kaže, znači način korišćenja ruku i nogu u samoodbrani. Ona je kovanica, Taekwondo. Taj je korišćenje nogu, kvon je korišćenje ruku i do je način. Odnosno put, kako već Azijati to kažu, ali to je malo duža priča. Uglavnom, u bukvalnom prevodu, način korišćenja ruku i nogu za ličnu samoodbranu. Dobro. I koliko je popularan kod nas? Pa kod nas je sve popularniji. Trenutno, znači, u Crnoj Gori uopšte ima 11 klubova. Rašireni smo po celoj Crnoj Gori, znači ima jedan klub u Bijelom Polju, jedan je u Ulcinju, jedan je u Budvi, na Žabljaku, znači širi se polako, nije toliko kao što su popularni recimo karate, judo i ti već, što se kaže, establirani sportovi, borilački sportovi u Crnoj Gori, ali polako. Od kada vi postojite i eto, koliko takmičara okupljate? Tekvondo klub Akademac je počeo sa radom 2009. godine. Znači, evo u aprilu će biti 10 godina od kad postojimo. Trenutno, što se tiče članova samog kluba, imamo raspoređenih 7 grupa, 79 članova. A imamo, znači, u svim kategorijama takmičare. Trenutno smo evo sad registrovali 2019. 46 takmičara za takmičenja u Crnoj Gori i u inostranstvu. Možda od Sare da čujemo nešto o Tekvondu, kada ste vi počeli da se bavite i zašto? Pa ja sam počela sa nekih 7 godina, zato što je moj brat trenirao. I onda me to tako privuklo. Mada nisam smatrala da sam ja sad stvorena za Tekvondo, jer sam se bavila plesom i muzikom i onda je to nekako bilo suprotno. Ali eto, Zoki me natjerao, moj trener, i počela sam i isplatilo se. Je li bio težak prelazak sa plesa na Tekvondo? Pa ja sam išla paralelno par godina, onda sam morala prestanem jer stvarno nije moglo fizički da se izdrži i izabrala sam Tekvondo jer osjećala sam se nekako slobodnije u njemu. Zorane, kakva je bilo 2018. za vas? Pa bilo je do sada najuspešnije, znači sa 7 takmičenja na kojima smo učestvovali, osvojili smo 80 medalja i ono posebno što nas raduje je da smo u prošloj 2018. od strane Tekvondo Saveza Crne Gore dobili po nama jedno veliko priznanje, tako što je Sara izabrana za najbolju juniorku Crne Gore u izvođenju formi za 2018. A Dino Arifović za najbolje kadete u sportskoj borbi. Znači, uspjeli smo kroz te dve nagrade jednostavno da shvatimo da možemo recimo raditi paralelno i u obe discipline, i u izvođenju formi i u borbama, i jednostavno to je naš neki put, pored toga što se iznad svega želimo baviti borilačkom vještinom. Znači, to nam je prioritet. Sara, evo da nam vi kažete nešto o vašim nagradama i evo nagradi koju ste i donijeli ovog jutra. Pa ima mnogo nagrada još kad sam bila mala, ali eto najznačajnije su mi ove dvije, to je što sam najbolji kadet 2016. i sada juniorka 2018. Eto, jako sam ponosna na to. Zorane, kakvi su planovi kod vas u narednom periodu? Za 2019. Trenutno evo sada je za ovaj vikend je predviđeno učešće na prvenstvu Crne Gore za kadeti seniore, 31. marta. 7. aprila već je prvenstvo za pionire i juniore. Nakon toga planiramo da učestvujemo na međunarodnom turniru u Šapcu 14. aprila. Onda nas očekuje 18. maja Podgorica Open u Podgorici i 9. juna Ulcin Trophy. To je što se tiče takmičenja u ovoj prvoj polovini godine. Pored toga, naravno, tu je i učeničko polaganje za pojaseve koje planiramo kraj maja. Naredno je u drugoj polovini godine, onda naravno idu pripreme na leto, znači fizičke, kondicione pripreme, pripreme reprezentacije, pošto je i Sara istovremeno uz još dvoje takmičara iz kluba član reprezentacije Crne Gore. Ja sam istovremeno i trener reprezentacije u formama. Znači tu su i pripreme, balkansko prvenstvo nas očekuje sredinom ili krajem septembra, a onda su tu još turniri Budva, Montenegro Stars Trophy, Žabljak, Durmitor Open, to je u septembru, onda imamo G1 učešće, pošto u Tekvondou imate za sportsku borbu olimpijska je disciplina,
ogromna konkurencija, bodovanje i tako dalje. Nameravamo od ove godine da počnemo prvi put da učestvujemo i sa našim najboljim kadetom prošle ove godine, juniorom Dino Arifovićem na G turnirima u Albaniji, u Tirani, u septembru, u oktobru na G1 turniru u Beogradu. Tu je, znači, pored toga Kup Crne Gore, znači imaće turnir. Da. Saro, kako izgleda jedan trening u tekvondou? Pa mogu da kažem da je ovaj sportski dio nekako najmanje interesantan, pošto ima to i samoodbrane i mnogo toga što se meni mnogo više sviđa i više volim te treninge. Ali svaki trening je nekako poseban na svoj način, uvijek ima nešto novo i pliometrije i stezanje, tako da je sve po meni odlično. Da li su možda neki vaši vršnjaci isto zainteresovani za tekvondo? Pa koliko sam ja primijetila, mnogo se više interesuju manji klinci, ali ima i dosta srednjoškolaca što eto tako počnu i što im se sviđa, ako imaju ih prijatelja koji planiraju da počnu. Vi imate jednu školicu za najmlađe, je li tako? Da, mi smo upravo napravili, znači, za taj neki uzrast od 4 do 6 godina tekvondo školicu, gdje jednostavno to smo prvi krenuli u Crnoj Gori 2016. i sada vidimo da ima još i klubova koji isto rade sa tim uzrastom. Neka vrsta škole sporta uz elemente tekvondo. Znači, vrlo nam je bitno da se deca u tom uzrastu, oni moraju shvatiti to kao jednu vrstu igre, ali polako ih usmjeravati da uče polako tekvondo, da uče šta je takmičarski duh, šta su pravila ponašanja, pravila igre i tako dalje. Znači, jednostavno ta grupica krenula je vrlo malo sa nekih 4-5, danas evo već sad u toj grupi imamo 27 članova, s time što idemo i logikom to da nam da budu neke vrata kasnije za prelazak u neke druge više kategorije. Znači, recimo, već sada imamo 10 članova te grupe koji u ovoj godini pune 7 godina i polako ćemo ih od septembra prebacivati u selekciju mlađi pioniri koji je uzrastao 7 do 9 godina koji već mogu od septembra da se takmiče. Kakav je tekvondo za fizički i mentalni razvoj djece? Pokazao se kao vrlo dobar, znači jednostavno tekvondo je brz, posebno taj sportski dio. On dosta traži, znači, reakcije, neke brze reakcije, fleksibilnost, razgibanost. Fizički deca se dosta razvijaju, a istovremeno zbog toga što je tako brz, psihički razmišljaju, znači jednostavno brže su im reakcije. Ono što je isto korisno, pokazalo se da je tekvondo neka vrsta i bazičnog sporta. Dešavaju nam se slučajevi da roditelji dovedu decu koji žele u neki popularni kasnije sport, fudbal ili košarku, i čak i treneri preporučuju tamo dovedete decu, je super za bazični sport, da to dete kasnije može steći neke karakteristike koje su nama bitne za sport. Saro, šta su vam ciljevi za naredni period? O čemu sanjate u okviru ovog sporta? Šta ja sanjam jeste da ove godine osvojim neku medalju na Balkanskom prvenstvu, a posle ćemo sve polako. To mi je neka najveća želja za sad. Dobro, ja želim ti puno uspjeha. Vama, eto, još više djece da prođe kroz vaš tekvondo klub i da bude što više šampiona. Hvala vam puno.